Tiramola, prepoznatljivost Mediterana, dio našeg identiteta. Potvrda da u ulicama u kojima se suši roba na konopu žive ljudi i da povijesne jezgre nisu izgubile bitku s apartmanima. Održavanjem života u dubrovačkoj povijesnoj jezgri bavi se projekt Krepat Mane Tiramolat. Sama ideja je nastala prošle godine kad se povela rasprava o ukidanju Tiramola u turističkim središtima. Iako se to u međuvremenu srećom nije dogodilo, nekako sam odlučila malo sa djecom porazgovarati o tome što neki grad čini grad i po čemu vidimo da ljudi u njemu žive. Meni su to svakako u Dubrovniku Tiramole. 17 polaznika radionice istraživalo je povijesnu jezgru i fotografiralo Tiramole. Koliko su se dobro snašli s fotoaparatima, svjedoči izložba u Zlatarskoj ulici. Što si ti sve činila na ovoj radionici? Pa crtala i slikavala, fotografirala mislim. I obilazili ste ove Tiramole, je li ih imao po gradu? Ima puno. Zbog koronavirusa nikad manje turista, istodobno nikad više života u gradu, čini se. Po cijele dane smo vani, po cijele dane se igramo. Tu nam je potpuno drugi grad. Čim se sve ovo dogodilo, ovo je potpuno drugi grad za djecu, iz dječje perspektive. Cijeli grad je naš. Nešto ko naš crtež, samo nema zoološke vrtove. Možda bude i to jedno. Možda bude. Dobro. U Kneževom dvoru. Jer u sklopu radionice crtali su Dubrovnik i snova. Ja bih željela da bude zoološki vrt i željela bih da ne bude uopće skalina. Iako je dio projekta i posmrtna koračnica za Tiramolu, nadamo se da ta skladba u Dubrovniku neće postati popularna.